U sljedećoj školskoj godini u tehničkoj školi u Staroj Pazovi bit će uveden jedan novi obrazovni profil, mehaničar motornih vozila po dualnom sistemu. U pitanju je trogodišnji smjer, a uslov za otvaranje istog bilo je da škola prikupi minimum 30 izjava od preduzetnika. Mi smo i do sada imali automehaničare. Ovo je nešto, tako da kažem, slično, ali nadograđeno i u programu i u mogućnosti da dobiju vozačku kategoriju B u toku školovanja i također mogu da steknu bolju praksu, o čemu sam na početku pričao, da se u firmi sretnu sa praktičnim nekim problemima, sa više malo savremenijih uređaja, dijagnostikom i tako dalje. Za sada je pribavljeno čak 35 saglasnosti, što nije bilo teško s obzirom na to da su učenici ove škole i u prethodnom periodu obavljali praksu u kompanijama, ali sada postoje pravilnici kojima se definišu prava i obaveze i preduzetnika i učenika. Sklapaju se ugovori između škole i kompanije, između roditelja i kompanije, oni moraju da se poštuju i mislim da u tom smislu je situacija sad mnogo uređenija nego pre. Učenici dobijaju nadoknadu, dobijaju putne troškove, dobijaju topli obrok. I u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić postoji trogodišnji obrazovni profil trgovac po dualnom sistemu. Način rada je malo drugačiji sa njima u prodavnicama, ti mentori koji su posvećeni njima, koji ih prate stalno zajedno sa nastavnikom praktične nastave. Zatim ono što je deci naravno bitan moment je da oni dobiju izvesnu sumu da su plaćeni za tu praksu kada su po dualnom modelu, njima je to džeparac. Dosadašnja iskustva su pozitivna kako kod učenika, tako i kod preduzetnika. Naši regionalni menadžeri su bili na obuci u Privrednoj komori za instruktore. Koordinator ovog programa jeste nastavnik praktične nastave i on je taj, da tako kažem, koji donosi plan i program kog se mi u radu pridržavamo. Ova deca zaista mogu da nauče osnovne stvari o trgovini. Dualno obrazovanje je sve više popularno jer nakon završenog školovanja učenici imaju mogućnost stalnog zaposlenja u kompaniji gdje su se obučavali.